Ruski predsednik Vladimir Putin izjavio je da će uvođenje ruskih vakcina protiv raka u lečenje napraviti značajan prodor. Putin se sastao sa šefcom Federalne medicinsko-biološke agencije Veronikom Skvorcovom, koja ga je informisala o naučnim dostignućima agencije i inovacijama u oblasti biotehnologije. Skvorcova je saopštila da bi ruska vakcina protiv raka mogla biti spremna za upotrebu za otprilike godinu dana. Potrebno je da se sve proveri, svaka komponenta odvojeno i zajedno, rekla je ona. To će u svakom slučaju biti prodor, ocenio je Putin. Skvorcova je dodala da je trogodišnji ciklus istraživanja za nove vakcine protiv raka faktički završen. Zahvaljujući tome što je ove godine usvojen zakon o upotrebi personalizovanih lekova, nadamo se da ćemo od sljedeće godine početi da primjenjujemo vakcinu kod pacijenata, objasnila je ona.